Iako se maloljetnički brakovi često povezuju sa romskom populacijom, udruženja Roma skreću pažnju javnosti na činjenicu da maloljetni u brak ne ulaze samo Romi i da to nije dio njihove tradicije. Udruženje žena Romkinja grada Tuzla u saradnji sa Care International apeluje na društvo i nadležne institucije da se aktivnije uključe u rješavanje ovog problema, pogotovo među Romima. Maloljetnički brakovi su još uvijek tabu tema, ali primjera maloljetnika koji su stupili u bračnu zajednicu je mnogo, kaže predsjednica udruženja Romkinja Bolja budućnost Indira Bajramović. Imali smo slučaj gdje su se složili otac, roditelji i dječaka i djevojčice, oni su bili stari maloljetnici, znači složili se roditelji da se oni uzmu i sud nije dozvolio. Dok recimo u drugim slučajima gdje su djeca bila baš maloljetna, nikog nisu ni pitali i kad se je to prijavilo, niko ništa nije reagovao. Projekat aktivne inkluzije i prava Romkinja na Zapadnom Balkanu provodi se u Srbiji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini s ciljem poboljšanja socioekonomskog statusa Roma u ove tri države. Najčešće se srećemo sa svim građanima i građankama i sa predstavnicima institucija koji kažu to je njihova tradicija. Eto, mi na neki način ovom kampanjom želimo da skrenemo pažnju da dječji brakovi nije tradicija Roma i Romkinja. Predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona na današnjem okrugom stolu kažu da se u protekle tri godine smanjio broj maloljetničkih brakova na kantonu. Ja ću navesti podatke da smo u zadnje tri godine, 2013. 2014. i 2015. imali smanjenje broja ovih krivičnih djela sa 23, 13. 17. 2014. imamo ove godine samo 8 krivičnih djela. Podizanje svijesti javnosti o ovom problemu, sprečavanje maloljetničkih prisilnih brakova kroz edukacije i promjenu zakonskih propisa, kao i edukacije roditelja o štetnosti ovih brakova, neke su od aktivnosti koje je potrebno poduzeti za sprečavanje broja maloljetničkih brakova. Poruka je okrugog stola.